Delegacija Bosne i Hercegovine, predvođena predsjedavajućim vijećem ministara, susrela se u odvojenim susretima s predsjednikom Skupštine Crne Gore Ivanom Brajovićem i predsjednikom Crne Gore Filipom Vujanovićem, s kojima se razgovaralo o unapređenju međususjedskih odnosa. Ova posjeta nije samo prilika da potvrdimo tako dobre odnose, već ona ima i za cilj da nas sve zajedno podstakne da te odnose unapređujemo i u budućnosti i da ukupnim angažovanom dvije vlade doprinosimo većem kvalitetu tih odnosa, kvalitetnijoj valorizaciji naših razvojnih mogućnosti i naravno ukupno boljem razumijevanju. Cilj ove posjete upravo i jeste dalji razvoj regionalne saradnje, ali ovaj put kroz direktnu komunikaciju i dijalog koje smatramo ključnim i osnovnim instrumentima za rješavanje svih otvorenih pitanja ili za definiranje projekata koji će značiti dalji ekonomski razvoj naše dvije države. Istaknuto je da je put ka euroatlantskim integracijama recept za mir na Balkanu, koji predstavlja najveći kapital za sve zemlje u regiji. Mi u Bosni i Hercegovini u ovom trenutku nemamo puni konsenzus za članstvo, ali imamo konsenzus za naredni korak ka NATO paktu, to je aktivacija MAP-a, dakle članstvo Europskoj uniji i NATO paktu za nas prije svega znači mir i stabilnost, a mir i stabilnost su osnovni i bazni preduvjeti za ekonomski, društveni i politički razvoj kompletnog regiona. Evropska perspektiva i Crne Gore i Bosne i Hercegovine ključna za budućnost naših država i za kvalitet života naših građana. Jednoglasna je saglasnost ili razumijevanje da nam je na Balkanu u ovom trenutku neophodan mir, neophodna stabilnost kao ključni uslov sveukupnog razvoja i naših država i regiona u cjelini. Dobri bilateralni odnosi između naše zemlje i Crne Gore će se nastaviti dodatno izgrađivati, posebno na unapređenju putne infrastrukture između dviju zemalja. Mi nećemo odustati od realizacije Jadransko-Jonskog autoputa, nećemo odustati od realizacije Jadransko-Jonskog gasovoda i nećemo odustati od realizacije infrastrukturnog povezivanja u smislu cestovnog i željezničkog, pa i avionskog prevoza između Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Konstatovali smo da je neophodno da radimo na unapređenju i razvoju infrastrukture. Neprihvatljivo je da Crna Gora i Bosna i Hercegovina su na ovakav način infrastrukturno povezani. A konstatovali smo da robna razmjena i svake godine u godinu značajno raste. Bosna i Hercegovina i Crna Gora su potpisale i sporazum o saradnji između dviju država u procesu pristupanja Evropskoj uniji, koji će predstavljati saradnju na mnogo većem nivou, a našoj zemlji će također biti značajan putokaz u procesu evropskih integracija i reformi.